i van linije 6-75. Nova greška u napadu, nova izgubljena lopta koju mutiva doći ni genja do te lopte. Muflizović. Na kraju ipak izgubljena lopta i atraktivno zakuca. Muflizović već pogodio jednu trojku, evo i njegove na sebe. Suđum ofanzivni skok, onda Muflizović, šut za tri, treća. Izgubljena lopta odmah u prvom napadu,